Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. U Zenici je održana prva službena preskonferencija generalnog BH sajma ZEPS 2024. Općina Kakanj realizuje različite programe i provodi mjere poticaja nataliteta. Mjere prevencije kod ugriza hrpelja. U Sarajevu sastanak o izradi strategije Vijeća ministara BH za razvoj poticajnog okruženja za civilno društvo. U Zenici je danas održana prva službena preskonferencija generalnog BH sajma ZEPS 2024. Nakon petogodišnje pauze, Zenički privredni sajam ZEPS ponovo će biti organizovan i to u periodu od 1. do 5. oktobra. Na ovogodišnjem sajmu očekuje se učešće brojnih kako domaćih, tako i stranih izlagača, a zahvaljujući upravo ovom sajmu, grad Zenica ponovo postaje centar privrednih dešavanja u Zeničko-dobojskom kantonu. Sajam ZEPS najznačajniji je domaći sajam na kojem će i ove godine biti zastupljene različite djelatnosti. Prema riječima organizatora, očekuje se da će ovogodišnji privredni sajam ZEPS biti veći u odnosu na ranije, te da će donijeti nove poslovne prilike i ojačati privredu ne samo Zeničko-dobojskog kantona, nego i šire. Ministarstvo za privredu Zeničko-dobojskog kantona je od samog javljanja ideje ponovnog pokretanja generalnog BH sajma ZEPS 2024 uzelo aktivno učešće u organizaciji. Kao što samo ime govori, generalni sajam Bosne i Hercegovine, to je naš ZEPS, vraća se ponovno u Bosnu i Hercegovinu, na što možemo slobodno reći na velika vrata. Mi smo bili uključeni direktno u aktivnosti u razgovor sa Islamskom privrednom komorom koja nam je dala odgovor, evo potvrdili su, već su oni zvanično učesnici na ZEPS-u, jedni od najvećih učesnika na ZEPS-u. Radujemo se, evo, što ćemo imati priliku da slavimo, evo, pobjede naše privrede u Zenici, kao što slavimo pobjede naše reprezentacije. Ovo je velika pobjeda za Zenicu, za Bosnu i Hercegovinu, za sve nas i čast nam je zadovoljstvo što možemo biti dijelom ove jako, jako uspješne priče. Pomoćnica gradonačelnika grada Zenica za privredu, gradsku imovinu i upravljanje razvojem istakla je da će grad Zenica dati svoj doprinos kroz ustupanje prostora, odnosno sajamske površine na Kamberovića polju, kao i obezbjeđenje potrebnih dozvola i saglasnosti za postavljanje privremenih objekata i uređaja u okviru sajamskih manifestacija. Grad Zenica će ustupiti sajamski prostor, ono što je vrlo važno, obezbijeti sve nužne dozvole za postavljanje privremenih objekata, uređaja koji su potrebni za organizaciju rašti sajamskih manifestacija, odnosno prostorne pretpostavke koje su nužne za same sajamske objekte, te svu ostalu infrastrukturu. Dakle, naša primarna uloga je da osiguramo sve što je potrebno da se ZEPS infrastrukturnom smislu održi ove godine u Zenici. Na preskonferenciji je istaknuto i da grad Zenica, zahvaljujući ovom sajmu, ponovo postaje centar privrednih događanja u Zeničko-dobojskom kantonu. S druge strane, organizatori su istakli zadovoljstvo što se nakon 5 godina pauze ZEPS ponovo organizuje, jer je ovaj privredni sajam prilika za nove poslovne prilike i generalno jačanje međusobne saradnje i podrške. Ono što na kraju možemo kazati je da smo obavili dosta razgovora sa svim političkim institucijama na svim nivoima vlasti. Obavili smo razgovore sa svim privrednicima koji znači nešto u Bosni i Hercegovini i regiji. Moram vam kazati da smo osjetili to neko jedinstvo koje, ajde da kažemo, da ZEPS ujedinjuje. ZEPS je integrativni faktor koji spaja, koji ujedinjuje i događaj koji se ne smije propustiti. Na preskonferenciji su se obratili i Samra Duraković-Gluhić, menadžerica marketinga i prodaje i predstavnica kompanije Tapas DOO, vlasnika licence generalnog BH sajma ZEPS 2024, te predsjednik Tursko-Bosansko-Hercegovačkog udruženja privrednika Abdurrahman Uvak, koji je istakao da su Turska i Istanbulska privredna komora snažan partner generalnog BH sajma ZEPS 2024. Stopa nataliteta u Bosni i Hercegovini i regiji je na sve nižem nivou, zbog čega je od izuzetnog značaja provedba mjera koje stimulišu mlade bračne parove na rađanje više od jednog djeteta. Općina Kakanj iz budžeta je ove godine izdvojila oko 250.000 konvertibilnih maraka na implementaciju programa koji podrazumijevaju finansijsku podršku porodicama koje planiraju rađanje djece.
Pružanje finansijske i druge podrške porodicama koje planiraju rađanje djece daje sigurnost i podstiče njihovu odluku na rađanje, a podrška kao što je jednokratna pomoć koja podrazumijeva naknadu za osnovne troškove novorođenčeta olakšava roditeljima u prvim danima proširenja porodice, naročito u vrijeme porasta cijena svih troškova. Pa nekoliko je mjera koje i općina Kakanja i drugi nivoji vlasti moramo izdvojiti i ovo kada govorimo o informaciju, onda moramo biti iskreni. Jedan dio je taj koji izdvaja općina Kakanj kroz budžet, to je ono prvo opremanje novorođenčeta kroz za prvo dijete 250 maraka, za drugo 300 i za sljedeće 500 maraka, ono što je jednokratna stvar što se isplati. Ova čestitka koju šaljemo, ona nije mjera, ona je čisto neki odraz fine i dobre prakse da kažemo tim roditeljima da imaju mogućnost da se prijavi i ostvari u stvari ovo o čemu pričamo. Pored jednokratne pomoći opremanja novorođenčeta, općina Kakanj provodi i mjere sufinansiranja troškova stambenog zbrinjavanja mladih roditelja na način otplaćivanja jednog dijela kamata. Ovom mjerom obuhvaćeni su mladi koji žive u stanovima, međutim u planu je razvoj ovog programa koji bi podrazumijevao i sufinansiranje troškova izgradnje stambenih jedinica kako bi mladi bračni parovi ostajali da žive u svojim mjesnim zajednicama. Svakako da kad je u pitanju mladi roditelji imamo mi mjeru i da sufinansiranje troškova stambenog zbrinjavanja, odnosno prve nekretnine gdje imamo javni poziv za određenu iznos kamata koje vraćamo nekoliko godina. U planu nam je razvoj te ideje da u sljedećem periodu idemo sa sufinansiranjem troškova izgradnje objekata, da pokušamo utjecati na taj način da mladi bračni parovi ostaju i na prigradskim mjestima u selima da grade kuće, što smo do sad možda manje davali nego što je to do sada bilo, više bilo za stanove. Jedna od mjera za poticaj nataliteta u našoj lokalnoj zajednici jeste i sufinansiranje određenih kategorija roditelja djece koja koriste usluge javnog i privatnih predškolskih ustanova za odgoj i obrazovanje djece. Jedan od značajnih programa koji općina Kakanj provodi u cilju poboljšanja stope nataliteta jeste i sufinansiranje troškova medicinski potpomognute oplodnje. Sufinansiranje medicinski potpomognute oplodnje, to je nešto što u principu svake godine imamo i kada bi uzeli sve u susret, sve kad bi zbrojali, radi se otprilike neki 250.000 konvertibilnih maraka koji se kroz ove različite načine, što kroz službu u općini Kakanj, što kroz centar za socijalni rad implementira i isplati našim sugrađanima. Financijska izdvajanja u oblasti zaštite porodice, prava djece i afirmacije mladih od velikog su značaja za podizanje stope nataliteta, ali jedan od prioriteta svake lokalne zajednice trebalo bi biti kontinuirano unapređivanje usluga u oblasti zdravstva, što podrazumijeva jačanje pedijatrijske djelatnosti, posebno na primarnom nivou zdravstvene zaštite. Ambasadorica Švedske u Bosni i Hercegovini Helena Lagerlof boravila je u radnoj posjeti Zeničko-dobojskom kantonu gdje se sastala s premijerom Nezirom Pivićem i ministrima u vladi te predsjedavajućim skupštine Čazimom Huskićem. Premijer Pivić je informisao ambasadoricu s aktivnostima vlade od njene prve posjeti ovom kantonu krajem februara ove godine, fokusirajući se na aktivnosti u oblasti borbe protiv korupcije. Naveo je da su u međuvremenu objavljena dva elektronska registra, registar imenovanih lica i registar zaposlenih u javnom sektoru. U proceduri je donošenje zakona o prijavljivanju imovine nosilaca javnih funkcija, a vlada radi i na kadrovskom i materijalnom jačanju Ureda za borbu protiv korupcije. Razgovarano je i o jačanju ekonomske saradnje Bosne i Hercegovine i Švedske, a premijer Pivić je istakao da vlada Zeničko-dobojskog kantona želi biti servis privredi te pozvao investitore iz Švedske da iskoriste komparativne prednosti i svoje investicije realizuju u Zeničko-dobojskom kantonu. Ambasadorica Lagerlof i premijer kao i ministri razgovarali su i o poboljšanju uslova za širenje biznisa na teritoriji ovog kantona. Dolaskom toplih mjeseci, veliki broj ljudi nastoji što veći dio vremena provoditi na otvorenom, naročito u prirodi. Iako boravak u prirodi donosi obilje blagodati, u njoj vrebaju i neke opasnosti. Jedna od njih su krpelji, jer oni svojim ugrizom na ljude mogu prenijeti neke uzročnike zaraznih bolesti. Stoga potrebni su savjeti i preporuke ljekara.
Prevencija je u svemu najvažnija, pa tako i kada planiramo boravak u prirodi. Struka kaže, izbjegavanje područja bogatih krpeljima tokom ljetnih mjeseci, kada je najveća aktivnost krpelja. Oblačenje adekvatne odjeće i obuće kako ne bi bili izloženi ujedima krpelja ili drugih gmizavaca. Za vrijeme boravka u prirodi ne nositi odjeću od dlakavih tkanina kao što je vuna, flanel, jer se za nju krpelj lakše zakači. Ne odlagati odjeću na travu i grmlje, ne provlačiti se kroz nisko rastinje, koristiti sprej koji će odbiti krpelje i tome slično. Krpelji su posebno opasni jer nosi odgovarajuće mikroorganizme, znači viruse, rikecije i bakterije koje mogu izazvati različita oboljenja, među njima i ozbiljna i smrtonosna oboljenja, tako znači da to nije nimalo bezazleno. Ja bih ovom prilikom skrenuo pažnju da krpelje najčešće nose viruse koje izazivaju oboljenja ili upale mozga. To se zovu encefalitisi ili upale moždanih ovojnica koji se naziva meningitisi ili kombinovano meningoencefalitisi, znači i upale mozga i moždanih i ovojnica, pri čemu znači može doći i do fatalnog ishoda. Nažalost, to je rijetko, u stvari na sreću je rijetko, a nažalost imamo slučajeva gdje dođe do uboda krpelja, s tim što ubod krpelja izaziva najčešće takozvanu lajmsku bolest. Na mjestu ugriza krpelja može se pojaviti manje crvenilo i oteklina koja potraje nekoliko dana uz blaže izražen svrbež. Ova promjena nije posljedica infekcije, već iritativnog djelovanja stranih tvari koje se ugrizom krpelja unesu u kožu. Važno je nakon povratka iz prirode izvršiti pregled cijeloga tijela, kože, kako bi uočili da li je krpelj na tijelu. Ako se i zakači na kožu, ne tretirati ga na neke alternativne načine, nestručno, jer se samo može pogoršati stanje. Moja im je preporuka da odu u zdravstvenu ustanovu gdje će znači, stručnjak, odnosno stručna osoba da odstrani krpelj, odnosno nikad se ne otkida samo krpelj, mora se pažljivo, duboko, pincetom uz kožu samu, znači zahvatiti taj krpelj kako ne bi ostao taj jedan njegov dio koji može biti uzrok ovim problemima o kojima pričamo. I znači, još jednom bih poželio našim sugrađanima da posjećuju prirodu, ali da vodi računa ovim savjetima kojima sam dao, jer imali smo slučajeva, znači svake godine se prijavljuju ovi meningoencefalitisi kao posljedica boravka u prirodi. Boravak u prirodi pravi je odmor za mozak u užurbanoj svakodnevnici, no čak i u ležernoj šetnji kroz proplanke ili šume vreba opasnost koju često ne možemo ni primijetiti. Krpelja uočimo tek kada ga nađemo na svom tijelu pri povratku iz prirode. Svi ovi savjeti ljekara koji su navedeni su i preventiva i način na koji se treba ponašati u određenoj situaciji, sve sa ciljem očuvanja zdravlja. Državljani Bosne i Hercegovine koji su u inostranstvu žele se prijaviti da glasaju iz inostranstva, potrebno je da podnesu prijavu za glasanje izvan Bosne i Hercegovine na zvaničnoj internet stranici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine do 23. jula ove godine do 24 sata. Državljani Bosne i Hercegovine koji su se prijavili da glasaju izvan BiH na prošlim općim izborima putem portala e-izbori, potrebno je da potvrde prijavu, dopune eventualne izmjene, ako ih je i bilo, i dostave potrebnu dokumentaciju. Da bi birač podnio prijavu, neophodno je da do krajnjeg roka za podnošenje prijava za glasanje izvan Bosne i Hercegovine otvori korisnički nalog, prijavi se na portal e-izbori, unese podatke za prijavu za glasanje izvan Bosne i Hercegovine, priloži identifikacione dokumente i na kraju šalje prijavu. Institucije trebaju na civilno društvo gledati kao na istinskog partnera, poručeno je danas u Sarajevu na konsultativnom sastanku Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine s predstavnicima organizacija civilnog društva u predlogu koncepta strategije Vijeća ministara Bosne i Hercegovine za razvoj poticajnog okruženja za civilno društvo. Selma Džihanović-Grac, šefica Odsjeka za evropske integracije u Ministarstvu pravde Bosne i Hercegovine, podsjetila je kako poticajno okruženje za razvoj civilnog društva predstavlja jedan od 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Ovo je, pa mogu reći, po prvi put u Bosni i Hercegovini da se na ovakav način počnemo baviti civilnim društvom.
naročito sa aspekta nadležnosti i nivoa vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Ova strategija zasigurno će doprinijeti i boljoj komunikaciji i stvaranju partnerstva između organizacija civilnog društva i institucija vlasti u pogledu toga da se iznađu rješenja za rješavanje onih nekakvih ključnih i gorućih problema sa kojima se civilno društvo suočava. Mi smo svjesni činjenice da su nadležnosti vijeća ministara ograničene u tom pogledu, ali bez obzira na to upustili smo se u iniciranje ovakve jedne mjere i kreiranja strategije, zato što mislimo da i kroz te ograničene nadležnosti vijeća ministara ipak ima stvari koje se mogu definirati i u konačnici provesti u nekom budućem periodu. Početak radova na rekonstrukciji vodovodne i kanalizacione infrastrukture u ulici Potok označava važan korak u poboljšanju stanja postojeće infrastrukture. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija d.o.o. Zenica kao odgovorno preduzeće donijelo je odluku o rekonstrukciji vodovodne mreže i izgradnji potpuno nove kanalizacione mreže radi rješavanja trenutnih problema. Nakon pripreme tehničke dokumentacije i dobijanja svih potrebnih dozvola, radovi su počeli 1. jula ove godine. Ukupna vrijednost projekta iznosi približno 355.000 konvertibilnih maraka, što će biti finansirano iz sredstava javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija d.o.o. Zenica. Koordinacija realizacije projekta obavlja se u saradnji s gradom Zenica, koji će nakon završetka komunalnih radova prema planu asfaltiranja gradskih ulica izvršiti rekonstrukciju same ulice Potok. Gradonačelnik Visokog Mirza Ganić potpisao je ugovore s predstavnicima vjerskih zajednica vezano za podršku u realizaciji različitih infrastrukturnih projekata. Grad Visoko je u protekle 4 godine za razvoj infrastrukture vjerskih zajednica izdvojio preko 320.000 konvertibilnih maraka, što je najveći iznos do sada koji je opredijeljen za ovu namjenu. Pokazali smo da snažno stojimo uz sve vjerske zajednice i da smo dobar partner. Zaista se radujemo razvoju infrastrukture koja stoji na usluzi svim našim građanima, rekao je Ganić. Predstavnici vjerskih zajednica zahvalili su se gradonačelniku na podršci i istakli značaj dobrih odnosa i međusobne saradnje. Kompleks Ravne postao je najposjećenija turistička destinacija u Zeničko-Dobojskom kantonu. Na lokaciji se nalaze brojne suvenirnice, ugostiteljski sadržaj, turističke lokacije koje privlače veliki broj posjetilaca. Tokom ljetnih mjeseci se generiraju velike količine smeća. Dosadašnje zbirno mjesto bilo je ispred tunela Ravne, gdje se zadržavaju turisti i to je bilo vrlo nepraktično i neprikladno rješenje. U cilju poboljšanja higijene i urednijeg pristupa kamiona Visočkog komunalnog preduzeća, Fondacija Arheološki park Bosanska piramida Sunca napravila je odgovarajući skladišni prostor za vreće sa smećem i ostalo kabasto smeće na prilaznom putu za park Ravne 2, a ispod pješačkog puta za tunele Ravne. Na taj način smeće je na dovoljnoj udaljenosti od gostiju, a s puno boljim prilazom za komunalce. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.